Kablovska, televizija i fiksni telefon već od 13,90 KM mjesečno. Uživajte u preko 150 digitalnih 10 HD kanala i besplatnim minutama razgovora bez dodatnih plaćanja. 035-302-333. Jednostavno uzmi. TX TV. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: isplata penzija za maj počinje u ponedjeljak 6. juna. Sve spremno za početak procesa granskog pregovaranja. U šehidskom mezarju Gornja Kalesija obavljena dženaza i ukop žrtava proteklog rata. Od danas niže cijene mobilne telefonije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kupujte s povjerenjem. U prodajnom centru Ivarex veliki izbor bijele tehnike, sitnih kućanskih aparata, itisona, madraca i posteljina. Pomoći ćemo vam da svoj dom ispunite toplinom. Vaš Ivarex Živinice, magistralni put BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Isplata penzija za maj počet će u ponedjeljak 6. juna 2016. godine, odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prethodno je dala saglasnost za donošenje odluke o restrukturiranju 45 miliona maraka vlasnika BH Pošte na korištenje Federalnom zavodu PIO Mostar za isplatu penzija, odnosno 15 miliona maraka za period od 1. juna 2016. do 31.12.2016. godine, a još 30 miliona za period od 1.7. do 31.12.2016. godine. A u zgradi Vlade Federacije Bosne i Hercegovine održan je sastanak u povodu otvaranja pregovaranja u vezi kolektivnih granskih ugovora. Nakon sastanka rečeno je kako su konačno stečeni svi uslovi za otpočinjanje procesa pregovora koji će započeti 9. i 10. juna ove godine. Pregovori su će otpočeti na osnovu zakona o radu, na osnovu drugih propisa i kolektivnih ugovora. Moram samo naglasiti da i ovo usklađivanje granskog kolektivnog ugovora sa članom 182 zakona o radu, i veoma je bitna stvar da ćemo ovo što je premijer i ministar pravde istakli, da će tu biti i kantoni, gradovi i općine, i da završimo ono započeto. Napominjem da smo mi u 11. mjesecu 2015. godine uputili naš prijedlog i pregovarački tim, tako da evo, prvi smo, što nam uopšte nije drago, ali ipak se nadamo da ćemo naša prava i ono što slijedi iz zakona i propisa koje imamo sigurno zaštititi i imati uspješne pregovore. A u šehidskom mezarju Gornja Kalesija danas je obavljena dženaza i ukop posmrtnih ostataka 27 žrtava ubijenih tokom rata na području Zvornika. 7 njih je ranije identifikovano, a 20 ih je ukopano kao NN osobe. Najstarija danas ukopana žrtva je Hasan Smajić. Hazim Smajić iz Zvornika danas je u mezarju Gornja Kalesija ukopao posmrtne ostatke oca koji je ubijen 1993. godine. Kaže da je posljednji put viđen na lokalitetu Križevačke njive u februaru 1993. a dijelovi posmrtnih ostataka tek su sad identifikovani. Pronađeni su u grobnici na lokalitetu Ravne Križevačke njive. 27. februara 1993. krenuo, nađen je sad. Jedan dio lobanje, vrat i kičmeni stup. Znači nije čitavo tijelo, ali mi ga saranjimo, pa Bože, šta ćemo. Posmrtne ostatke Mehmedalija Ahmetovića, koji je ubijen 1992. godine, danas je sahranila porodica. Bilo u njoj, pa svi u njoj je pokupio, pa svi doveli u to za dobu, pa su obdukciju radili, eto ta su sad ovdje ukopaju. Danas je u ovom mezari ukopano 27 žrtava, očeka je 20 njih ukopano kao NN ili nepoznate osobe. Najstarija danas ukopana žrtva je Hasan Smajić, a najmlađa Sead Fejzić, koji je imao 33 godine. Od 20 neidentifikovanih tijela, njih 18 potiče iz sekundarne grobnice Crni vrh,
jedno iz Kazanbašće te jedno iz masovne grobnice Ramin grob. Na Šeinskom mezaru, odnosno memorialnom centru Gornja Kalesija, do sada je ukopano 747 lica, dakle sa današnjih 20 NN-ova mi ovdje imamo i 55 NN lica, dakle neidentifikovanih lica. Aktivistkinje organizacije Žene u crnom iz Beograda bile su i danas na ukopu u Gornjoj Kalesiji. Tu su, kako kažu, da pokažu svoju solidarnost i iskažu poštovanje prema žrtvama ubijenim na području opštine Zvornik. Godinama ovdje dolazimo i znamo sve šta se dogodilo 92. godine. Pratili smo čak i suđenje dok je bilo pred specijalnom sudom u Beogradu. Ona je sramna presuda. Ti zločinci još uvijek šetaju. Na području opštine Zvornik u periodu od 92. godine se vodi više od 1500 nestalih osoba, od čega je identifikovano njih 1143, dok se još 407 osoba vodi kao nestalo. Sud u Hagu odbio je zahtjev bivšeg predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića da bude pušten na privremenu slobodu kako bi prisustvovao 40-dnevnom pomenu njegovom mlađem bratu. Teodor Meron, predsjednik mehanizma za međunarodne tribunale i institucije osnovane da završi rad Haškog tribunala, odbio je Karadžićev zahtjev da bude pušten na privremenu slobodu, kazavši da zato nisu ispunjeni uslovi. Meron je u odluci naveo da je Karadžić na zahtjevu izrazio namjeru da živi na području Republike Srpske, a da garancije da optuženi neće pobjeći poslala je samo Srbija, a ne i Republika Srpska ili Bosna i Hercegovina. Federalni ministar za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Salko Bukvarević održao je jučer sastanak s predstavnicima boračkih udruženja koje okupljaju najveći broj boraca u federaciji i kantonalnim ministrima za boračka pitanja, a razmatrani su zahtjevi potpisnika nedavno sačinjene rezolucije boraca te donesena 4 zaključka. Više o detaljima sastanka u nastavku. Meni je prije svega drago da je došlo do ovog sastanka, da je napravljena ta zajednička priča, da su ovi borci koji su bili nezadovoljni, koji su blokirali putne komunikacije, juče u federalnom ministarstvu dogovorili s federalnim ministrom način rješavanja, da je ministarstvo uzelo obavezu objave jedinstvenog registra boraca, ne znam u kome roku, i da će u roku od 30 dana uputiti u parlamentarnu proceduru zakon o pravima demobilisanih boraca i zakon o boračkim udruženjima. To je ono što su bili najznačajniji zahtjevi ove grupe boraca i evo drago mi je da je juče nađen zajednički jezik i upravo sam ja i govorio da su institucije sistema, institucije vlasti mjesto gdje treba rješavati ta pitanja, a nikako na ulici. A danas u Bosni i Hercegovini na snagu stupile mjere iz prvog seta koje imaju za cilj smanjenje cijena u mobilnoj telefoniji, podsticanje konkurencije i zaštitu prava krajnjih korisnika. Veliki telekom operateri u Bosni i Hercegovini prije stupanja na snagu ovih mjera podizali su određene aktivnosti na smanjenju cijena. Drugi set mjera na snagu stupa za mjesec dana. Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine od oktobra 2012. do kraja decembra 2015. godine provela je analizu cijena mobilne telefonije u našoj zemlji. Dugogodišnja analiza pokazala je da su cijene takve vrste usluga u Bosni i Hercegovini iznad prosjeka zemalja u regionu. Nakon toga, agencija je izradila set mjera za smanjenje cijena u mobilnoj telefoniji, a jedan od njih stupa na snagu danas i odnosi se prvenstveno na izjednačavanje cijena poziva iz mobilne mreže prema drugim fiksnim mrežama sa cijenom poziva iz mobilne mreže prema vlastitoj mreži. Jedna od mjera koja će posebno obradovati prepaid korisnike odnosi se na trajanje računa po ovoj novoj mjeri nakon što se primjeni. Trajanje računa za prepaid korisnike nakon nadopune iznosom od 10 konvertibilnih maraka i više mora vrijediti najmanje 90 dana. Veliki telekom operateri u Bosni i Hercegovini prije stupanja na snagu ovih mjera poduzeli su aktivnosti na smanjenju cijena u mobilnoj telefoniji. To je sadržano u novim paketima tih kompanija koje nude krajnjim korisnicima. Evidentno je da su cijene već niže u pojedinim paketima, niže i do 25%, da su povećani bonusi kao i količina mobilnog interneta. U svakom slučaju, znači, važno je da krajnji korisnici dobiju blagovremene informacije od matičnih operatora o ovim novim paketima i o ponudama koje su sadržane u njima. Tako su, na primjer, od danas za korisnike Ultra usluge BH Telekoma produženi rokovi važenja Ultra kredita za dopune od 10 konvertibilnih maraka i više na 3, odnosno 6 mjeseci.
Ono što je primjetno kod svih telekom operatera je kontinuirano smanjenje broja korisnika u fiksnoj telefoniji. Iz Regulatorne agencije za komunikacije kažu da bi u budućnosti trebalo uraditi i određene mjere koje će se odnositi na ovu vrstu usluge. Jedna od mjera koja je u okviru prvog seta odnosit će se i na fiksnu telefoniju djelimično, međutim ona zahtijeva izmjenu pravila o modelu rebalansa cijena govornih telefonskih usluga u Bosni i Hercegovini i ona će stupiti na snagu kasnije. Ono što podsjećaju iz Regulatorne agencije za komunikacije je da drugi set mjera i smanjenje cijena u mobilnoj telefoniji na snagu stupa za mjesec dana. Bitno je da se krajnji korisnici o svemu informišu kod svojih operatera. A od 1. do 12. juna u Tuzli će tradicionalno biti održan 21. ljetni univerzitet. Centralna tema ovogodišnje manifestacije je mobilnost, priprema za globalno radno okruženje. Naučni skupovi, međunarodni simpoziji, edukativne radionice te različite sportske aktivnosti i ove godine obilježit će 21. ljetni univerzitet u Tuzli. Centralna tema ovogodišnje manifestacije je mobilnost, priprema za globalno radno okruženje, čiji je cilj da profesori i studenti koji su znanja sticali na univerzitetima u svijetu i Europi svoja znanja prenesu studentima fakulteta univerziteta u Tuzli. Cjelokupni događaji u okviru ljetnog univerziteta vezani su za centralnu temu i upravo će profesori koji su koristili mogućnosti mobilnosti, znači da su sticali svoja znanja na univerzitetima diljem Europe i svijeta, prenositi na studente i ostale koji budu pokazali interesovanje da pohađaju ljetne škole, seminare, kurseve, praktičnu nastavu, nakon čega će svakako dobiti određene certifikate, odnosno studenti koji budu pohađali takve kurseve će dobiti i priznanje određenih ECTS kredita. I ove godine u okviru 21. ljetnog univerziteta bit će održana Međunarodna ljetna škola metode kvalitativnih istraživanja i transdisciplinarna saradnja, a koja će se provoditi u saradnji sa tri fakulteta Univerziteta u Tuzli i Ministarstva za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona. Cilj nam je podučiti studente paradigmi kvalitativnih istraživanja, zatim metodama transdisciplinarne saradnje, zatim tehnikama pisanja naučno-istraživačkih projekata, podučiti ih socijalnim vještinama, liderstvo i tome slično. Program ovogodišnjeg ljetnog univerziteta je šarolik i svakako sutra započinje sa međunarodnom konferencijom GTC koji organizira Rudarsko-geološki građevinski fakultet. Nastavlja se na Filozofskom fakultetu gdje će se u okviru programa vezano za mobilnost katedre za engleski jezik održati predavanja i razni kursevi, posebno naglašavam alate za prevodilačke usluge. Ljetni univerzitet i ove godine bit će upotpunjen sportskim aktivnostima. Jedna od njih je i fitness koji će se održavati svakog utorka i četvrtka te nedjeljom u sali Fakulteta za tjelesni odgoj i sport. I završena je emisija Crno i bijelo. Ostanite i dalje uz naš program. Neviđenje.